ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Nalazimo se, draga braćo i sestre, u velikom i svetom postu, a to je osvećeno vrijeme od 7 nedelja koje nam je crkva dala da se postom, molitvom, ispovješću, pričašćem očistimo od svake nečistote duše i tela, da bismo se dostojno poklonili vaskrsnom Gospodu Isusu Hristu na dan svete Pashe. Dakle, veliki post je osvećeno vrijeme koje nam je dato kao banja duše i uzda tela za preporođenje duše, za stjecanje večnog života, jer naš susret sa vaskrsnim Gospodom Isusom Hristom, naše dostojno poklonjenje vaskrsnom Gospodu Isusu Hristu nije ništa drugo nego stjecanje večnog života, jer Gospod kaže: ja sam vaskrsenje i život. Danas je druga nedelja Velikog posta, a ova nedelja je posvećena velikom svetelniku Crkve Božje, velikom remitelju pravoslavlja, svetom ocu našem Grigoriju Palami, arhiepiskopu Solonskom. Ovaj veliki svetilnik Crkve Božje proslavio je Gospoda životom svojim. Bio je revnitelj za istinu Hristovu. On je odbranio istinu iz ihasta, da se svetost Božja koja se javila na Tavoru može vidjeti i doživjeti kao što su je vidjeli sveti apostoli na Tavoru. Njega danas proslavljamo, Gospod ga proslavlja jer je on životom svojim, vrlinama svojim, bogugodnim podvizima svojim proslavio Gospoda. Zaista na njemu se ispunila ona reč Gospodnja, tako da se svetli svetlost vaša pred ljudima, vide ljudi vaša dobra djela i proslave Oca vašega koji je na nebesima. U ovu nedelju, draga braćo i sestre, crkvom je određeno da se čita evanđelje o iseljenju raslabljenog koga su četvorica nosila. Čuli smo u današnjem evanđelju kako se Gospod jednom prilikom zadesio u jednom domu u Kapernaumu. Kada su ljudi čuli da je on u domu, svi su pohitali da čuju njegovu propoved i da traže pomoć od različitih bolesti svojih. Tako, u jednom trenutku privodoše Gospodu raslabljenog koga su četvorica nosila, no, pošto je bilo mnoštvo ljudi, nisu mogli da priđu Gospodu, zbog toga se oni dosetiše. I vođeni velikom verom svojom, podigoše se na krov, prokopaše krov i spustiše raslabljenog pred Gospoda. A Gospod, vidjeći njihovu veru, reče raslabljenom: sinko, opraštaju ti se gresi. Tu su bili neki književnici i oni su samo pomislili u sebi: ko je ovaj što tako huli na Boga? Ko može opraštati grehe osim jednoga Boga? Ali, pogledajte čudo, ono što su oni pomislili za Gospoda je kao izgovorena reč. Gospod, shvativši da oni tako u srcima svojim pomišljaju, blago ih prekori. Zašto tako pomišljate u srcima svojim? Šta je lakše reći? Raslabljenom, opraštati se gresi, ili ustani i uzmi odar svoj i hodi. Ali da znate da Sin čoveči ima vlast na zemlji opraštati grehe. Potom se obrati raslabljenom i reče mu: ustani, uzmi odar svoj, idi domu svome. Što on i učini. I na preproštenje svih prisutnih, on to i učini, a ljudi vidiši ovako čudo, zadiviše se i proslaviše Boga, govoreći: nikada ovako što ne vide smo. Drago braći i sestre, ovo sveto evanđelje o raslabljenom je evanđelje svih nas. Jer smo svi mi dušom raslabljeni. Svi smo mi bolesni dušom. Svi smo mi nemoćni dušom.
Jer nema čoveka da živi, a da ne greši. Svi dakle bolujemo od naših duševnih bolesti. Sve nas greh ranio. Svi manje ili više bolujemo. Nema čoveka da živi, da ne greši. Dakle, nema čoveka koji je savršeno svet. Jedini je svet, jedini je Gospod Isus Hristos, kao što pojemo na svetoj liturgiji. Samo je dakle Gospod svet u pravoj meri i bezgrešan. A svi mi ljudi, grešni smo ljudi. Čak je i savršenstvo savršenih, kao što sveti oci, nesavršeno. Dakle, i svjetelji Božji imaju pomalo ljudske slabosti. Samo je Gospod bez slabosti i bez grijeha. Dakle, svi smo mi ovi, kao ovaj raslavljeni čovjek, svi mi bolujemo dušom, svi smo mi nemoćni dušom. No, da bismo dobili isceljenje i spasenje, da bismo dobili život večni, potrebno je da neko našu raslavljenu dušu prinese Gospodu, kao što su ova četvorica ljudi priveli ovog raslavljenog pred noge Gospodnje i on ga je iscelio. Pitamo se, koji su to nosači duše? Ko to može dušu da ponese na odru njeno i da je privede Gospodu, da je pogleda, da isceli, podari život večni? To su, braćo i sestre, 4 sveta nosača duše, bez kojih je nemoguće spasenje. To su vera, trudoljublje, smirenje i pokajanje. Bez ova 4 sveta nosača nemoguće je stupiti pred lice Gospodnje, nemoguće je zadobiti spasenje. Ovi ljudi su imali veliku veru. Da nije bilo vere, ne bi se oni usudili da tako težak posao i rizičan posao preduzmu, da ovog raslabljenog podignu na vrh krova, da ga spuste pred noge Gospodnje. Ali imali su veliku veru. Vera ih je vodila, vera je donela spasenje ovom čoveku. Svakako, ne samo vera nosača, nego i vera ovog rastavljenog, jer da nije imao vere, ne bi on dozvolio da tako ritičan poduhvat preduzmu sa njim. Dakle, vera je potrebna za naše spasenje. Bez vere nemoguće je ugoditi Gospodu. Niko bez vere, bez svete vere pravoslavne, ne može prići Gospodu i primiti od njega blagoslov, isceljenje i spasenje. Vera je, dakle, osnov svega čemu se nadamo. Vera je temelj našeg spasenja. A neverje, braći i sestre, jeste hula na Duha Svetoga. I taj greh hula na Duha Svetoga neće se oprostiti ni u ovom, ni u onom budućem veku. Dakle, verujemo Gospoda onako kao Sveta pravoslavna crkva uči. Prepustimo se u ruke Gospodnje i Gospod će nas pomilati. Eto, to je dakle prvi sveti nosač naše duše, raslabljene, grešne, bolele. Vera, sveta vera. A drugi nosač, braći i sestre, jeste trudoljublje. Može čovjek da veruje u Gospoda Isusa Hrista, ali ako se ne trudi, ako je duhovno lenj, ne posti, ne moli se Bogu, neće da trpi, ne ulaže napor u svom duhovnom životu, takva vera je mrtva. Kaže Gospod, to jest apostol Jakov, vera bez dela je mrtva. Dakle, mi se spasamo samo verom koja kroz ljubav dela, koja kroz trudoljublje dela, koja kroz vrline dela. To je živa spasonosna vera. Potrebno je, dakle, uložiti veliki hrišćanski trud da bi se duša iscelila, da bi Gospod iscelio i podario život večni. Bez trudoljublja, bez tog drugog svetog nosača, nema nam spasenja. Ovi ljudi koji su nosili raslabljenog su uložili veliki trud. Nije mali trud sa raslabljenim popeti se na vrh krova, raskopati i spustiti ga bezbedno pred noge Gospodnje. Tako i mi. Potrebno da se mnogo trudimo u hrišćanskom životu. Nas hrišćanski život nije ništa drugo nego hodanje uzbrdo sa teretom na leđima. To je veliki napor, to je veliki trud. To je pravo krstonošenje. I kad Gospod vidi naš trud,
kad vidi dakle, našu djelatnu veru kako je ljubav djela, on će nas pogledati kao što je pogledao ovog rastavljenog i daće nam zdravlje duše i spasenje, život večni. Dakle, to je drugi nosač, sveto trudoljublje. Bez njega nemoguće je spasenje naše. Trudimo se i Gospod će nas pogledati. No, kada se trudimo, potrebno je, braćo i sestre, i da se smirimo pred Bogom. Jer ako se trudimo u Gospodu i postimo, i Bogu se molimo, i trudimo se da steknemo sve vrline, da činimo dobra djela, ali nema smirenja u nama, nego gordost vlada u nama. Mislimo da smo nešto veliko učinili, to jest da vrednujemo naše trudove i naše vrline. Ako, dakle, gordost vlada u našoj duši, odmah, braćo i sestre, nam sve propada. Gordost je oganj koji spaljuje sve naše dobra djela, sve naše trudove. Evo, dakle, trećeg nosača naše duše, to je smirenje. Smirimo se pred Bogom i pred ljudima, da bi nas Gospod pogledao, pomilovao i darovao život večni. Jer srce skrušeno i smireno Bog neće odbaciti, kako kaže sveti prorok David. Dakle, sveto smirenje, treći nosač duše, bez koga nema spasenja. A četvrti nosač duše, braći i sestre, jeste sveto pokajanje. Iz pokajanja nemoguće ugoditi Bogu. Ovaj raspravljeni čovjek je imao pokajanje, jer mu Gospod reče, sinko, opraštaju ti se gresi tvoji. Da nije bilo pokajanja u njemu, ne bi mu Gospod oprostio grijehe. Samo onome ko se kaje i žali zbog svojih grehova, Gospod oprašta grijehe. I Gospod sinom svojim naziva samo one ljude koji imaju veru, smirenje i pokajanje. Ovo sinko, znači da ovaj raspravljen bio zaista dete Božje, da je imao srdačno pokajanje, taj četvrti nosač duše. Eto, braćo i sestre, priča evanđelska, kratka, svima jasna, ali koja nosi mnoge duhovne pouke. Zato se potrudimo u Gospodu, pa vjerujemo u Gospoda onako kako Sveta pravoslavna crkva uči. Trudimo se u Gospodu pri svakom trudu. Recimo Gospodu da smo dužni bili to što smo trudili. I teško nama ako se ne trudimo, smirimo se pred Gospodom, pred ljudima, smatramo sebe da smo najgrešniji od svih. Pokajmo se. Kajmo se čitavog života, jer pokajanje je neprestano stanje duše. Gospod će nas pogledati i cijeliti sve naše duševne rane i dati život večni. Neka bi Gospod, molitvom Svetog Grigorija Palame, svima nama dao ove svete 4 vrline i da u onaj dan od Gospoda Isusa Hrista, jedinog čovjekoljubca, čujemo dobro, slugo, dobri, verni, u malom si im bio veran, a mnogim ću te postaviti, uđi u radost Gospoda svoga. Amin. Bože dan. Neka vas Gospod sve blagoslovi. Gospod blagoslovi brati ove svete obitelji, da Bog da da se ova sveta obitelj bratstvom umnoži, da napreduje i duhovno i materijalno. Da Gospod blagoslovi Titora ove svete obitelji, koji su činili veliko dobro djelo, sagradili ovu katakomu, poklonili našoj eparhiji, to jest samome Bogu. Neka im Gospod onaj dan uzvrati svojim nebeskim blagom. Da Gospod blagoslovi i sve vas koji dolazite u ovu svetu obitelj, da se Bogu molite, da Gospod podari zdravlje i duše i tela i na kraju život večni. Amin. Može da. Priđite sad za